kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Direktor Centra za geostrateške studije Dragana Trivković rekla je da je orden Aleksandra Nevskog, kojim je predsjednik Rusije Vladimir Putin odlikovao predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, potvrda da Rusija računa na Republiku Srpsku i Dodika kao faktor stabilnosti i želi dalji razvoj saradnje. Orden Aleksandra Nevskog inače se ne dodjeljuje tako često, zaista se dodjeljuje u posebnim prilikama i za posebne zasluge, rekla je Trivkovićeva za RTRS. Ona je podsjetila da su se Putin i Dodik nedavno sastali treći put u posljednjih godinu dana, dodajući da u Ruskoj federaciji to posebno cijene. Posebno to cijene u situaciji kada kolektivni zapad osuđuje Rusiju. Dodik je zauzeo zaista objektivan stav da je Rusija bila prinuđena da krene u ovu vrstu vojnih operacija, rekla je Trivkovićeva. Ona je navela da su ruski mediji izvještavali i o dogovorima Putina i Dodika o nastavku ekonomske saradnje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da se penzije u Srpskoj isplaćuju redovno i da će tako biti i u buduće, a danas je počela isplata majskih penzija ranije od zakonski predviđenog roka. Republika Srpska je finansijski stabilna i redovno izvršava sve obaveze, a za isplatu penzije obezbeđene su 133,4 miliona maraka, izjavio Dodik. U Republici Srpskoj danas je počela isplata penzija za maj, a isplatom su obuhvaćena ukupno 278.684 korisnika prava, od kojih 224.429 u Republici Srpskoj, a van Republike njih 54.255. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je rezoluciju o zaštiti Srba na Kosovu i Metohiji i o teritorijalnom integritetu i suverenitetu Republike Srbije, kojom se osuđuje konstantno kršenje ljudskih prava Srba na Kosmetu. U rezoluciji se podržavaju napori Srbije u očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta, koji je zagarantovan međunarodnim pravom i rezolucijom Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1244, usvojenom 10. juna 1999. godine. Za rezoluciju glasalo 65 poslanika, a protiv i suzdržanih nije bilo. Poslanici su usvojili i zaključke u vezi sa navedenom rezolucijom klubova poslanika SNSD-a, SP-a, Demosa, US-a, NPS-a i poslaničke grupe SPS i DNS. Tim zaključcima Republika Srpska podržava zaštitu prava i sloboda srpskog naroda i drugog nealbanskog stanovništva na Kosovu i Metohiji i osuđuje terorističke aktivnosti kosovskih Albanaca i njihovih vlasti koje predstavljaju prijetnju međunarodnom miru i bezbjednosti.
Danas su počeli radovi na rekonstrukciji košarkaškog terena na sportskom centru 9. januar. Na osnovu donacije pokrajinske vlade Vojvodine postavlja se moderna multifunkcionalna podloga i novi koševi. Na sportskom centru 9. januar počeli su radovi na postavljanju modernog košarkaškog terena sa multifunkcionalnom sportskom podlogom. Načelnik opštine Kozarska Dubica Raden Koreljić rekao je da su sredstva u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka obezbeđena putem donacije pokrajinske vlade Vojvodine. Kao što ste rekli, delegacija opštine Kozarska Dubica prošle godine imala radnu posetu vladi autonomne pokrajine Vojvodine, odnosno sekretarijatu Skupštine, zahvaljujući upravo saradnji sekretarijatu naše Skupštine Republike Srpske i pokrajinske Skupštine i komunikacije između sekretarijata i predsjednika Skupštine, mi smo upravo dobili jednu lijepu donaciju, otprilike neke 50.000 maraka vrijednosti te donacije. Sredstva su uplaćena krajem prošle godine. Mi smo u skladu sa zakonskim procedurama uradili tendersku nabavku. Evo, kao što vidite, danas su počeli radovi. Biće postavljena potpuno nova plastična podloga koja se već koristi godinama na zapadu i ono što najbitnije je to da pored ovog estetskog efekta koji ovdje ima, koji se vidi na podlozi, znači prije svega je bitno zbog toga što djeca koja su, odnosno sportisti koji se budu ovdje igrali i koji budu se bavili sportom, neće imati povrede, jer često puta prilikom pada zbog oštrog ovoga terena dolaze do fizičkih povreda kod sportista koji se bavi ovim raznim aktivnostima na sportskom terenu. Pored ove podloge koja je plastificirana, koja lijepo izgleda, u sklopu paketa mi smo dobili nove koševe, mi ćemo sadašnje koševe demontirati i postaviti jedno od naše preduzeće. Vidjet ćemo da li negdje na drugom mjestu treba da postavimo sadašnje koševe kako bi djeca, odnosno sportice, mogli se baviti ovim aktivnostima. Kada bude gotovo sve, mi ćemo pozvati naše donatore iz Novog Sada i napravit ćemo jedan mali prijem i znak zahvalnosti zajedno sa sekretarijatom Narodne skupštine Republike Srpske i isto također sekretarijatom autonomne pokrajine Vojvodina. Napravit ćemo jedan prijem, a ja koristim ovu priliku da zahvalim našim ljudima koji su također našim zemljacima koji su omogućili ovako jednu lijepu donaciju i nastavit ćemo i buduće da gdje god postoji neka mogućnost kroz neka donatarska sredstva da poručimo što više tih manjih projekata u naš grad. Dubičanin Milan Vatreš, koji često posjećuje sportski centar, pohvalio je novi projekat. Što se tiče tenisa, često igramo, a košarku povremeno kad stignemo. Nova podloga se radi, novi košarkaški teren će biti osposobljen sljedeće sedmice. Od kakvog je to značaja za korisnike sportskog centra? Pa od velikog značaja, pošto dosta omladine, pogotovo mlađih, dolazi tu da igraju često košarku, pa bit će vjerojatno značaja za njih. Dosta je bolja nova podloga, naravno, u odnosu na prošlu koja je bila, tako da će vjerojatno za mlađe koji dolaze igrati, bit će im dosta ljepše, da. Nakon postavljanja podloga je uslijediće postavljanje novih koševa. Već je sljedeće sedmice košarkaški teren dobit će novo ruho, a korisnici sportskog centra kvalitetniji ambijent za sportske aktivnosti. Vlada Republike Srpske utvrdila je danas nacrt programa javnih investicija Srpske za period 2024-2026. godina, a vrijednost ugovorenih investicija je 2,5 milijardi maraka. I riječ je o projektima koji su u implementaciji kao prioritetne potrebe bez obezbiđenih izvora finansiranja, posmatrajući do najviše 7 najprioritetnijih projekata. Iskazane su dodatne investicije u iznosu od 3,3 milijarde maraka, od čega su u periodu 2024-2026. godina planirana ulaganja od 2,3 milijarde maraka. Analiza sektorske strukture pokazuje da su najveće investicije u sektore energetike, saobraćaja, zdravstva i poljoprivrede, odnosno 95,27% ukupnih investicija, saopšteno iz Birova vlade za odnose s javnošću. Od prioritetnih projekata bez obezbiđenih izvora finansiranja, posmatrajući do 7 najprioritetnijih projekata i planirana ulaganja u periodu 2024-2026. godina, finansijski su najzahtjevniji iz oblasti energetike u iznosu od 998,9 miliona maraka ili oko 20%, i zdravstva 219,7 miliona maraka ili 9,65%. Opštine i gradovi su prijavili ukupno 121 projekat u implementaciji čija ukupna vrijednost ulaganja u periodu 2024-2026. godina iznosi 55,59 miliona maraka. Okružno javno tužilaštvo Prijedor podiglo je optužnicu protiv K.M. osumnjičenog da je u porodičnoj kući u Kostajnici fizički nasrnuo na nevinčanu suprugu, objavilo je danas ovo tužilaštvo.
U optužnici se navodi da je KM u porodičnoj kući fizički nasrnuo na nevinčanu suprugu KS, uhvatio je za vrat, zadao je više udaraca rukama po vratu, ramenima i rukama, a potom pobacao stvari sa stola i razbio prozor. Optužnica je podignuta zbog krivičnog dijela nasilje u porodici ili porodičnoj zajednici, za koje je krivičnim zakonikom Republike Srpske propisana novčana kazna ili kazna zatvora do 3 godine. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su prijedlog zakona o dopuni zakona o porezu na dodatnu vrijednost koji podrazumijeva ukidanje plaćanja poreza na doniranu hranu uz zaključke SDP-a i SNSD-a. Poslanici su podržali prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o ombudsmanu za ljudska prava Bosne i Hercegovine u prvom čitanju, koji se odnosi na usklađivanje zakonodavstva Bosne i Hercegovine sa propisima Evropske unije. Poslanici su također od Ustavno-pravne komisije zatražili da izradi novo mišljenje vezano za prijedlog zakona o izmjeni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, predlagača poslanika SDP-a Saše Magazinovića, kojim se onemogućava da se zatvorske kazne mogu zamijeniti novčanom, čak i u slučaju kada je riječ o presudi za ratni zločin, koje ne prelaze godinu dana. Odbor za zaštitu životne sredine Narodne skupštine Republike Srpske zatražio je da vlada Srpske pripremi informaciju o aktivnostima nadležnih institucija Srpske i Bosne i Hercegovine u vezi sa sprečavanjem Hrvatske da odlaže radioaktivni otpad na Trgovskoj gori i da Narodnoj skupštini predloži novu rezoluciju za skupštinsku raspravu, rekao je predsjednik odbora Maksim Skoko. Odbor smatra da je namjera Hrvatske da na Trgovskoj gori izgradi odlagalište radioaktivnog otpada i istrošenog nuklearnog goriva neprihvatljiva i nedopustiva i da dosadašnje aktivnosti nisu zaustavile namjeru Hrvatske da na pomenutoj lokaciji odlaže radioaktivni otpad, rekao je Skoko novinarima u Banja Luci, nakon što su članovi Odbora za zaštitu životne sredine predstavili zaključke sa tematske sjednice Odbora o pitanju odlaganja radioaktivnog i nuklearnog otpada na Trgovskoj gori. On je dodao da Odbor za zaštitu životne sredine podržava rad pravnog i ekspertskog tima i da traži da budu obezbiđena neophodna sredstva za njihov dalji rad i aktivnosti. Skoko je rekao da su zaključci po ovoj temi doneseni jednoglasno na tematskoj sjednici koja je održana u više navrata. Monografija Hodočašće Troje ručici je rađena u koautorstvu Zorana Kosa i Ranka Preradovića, ugledala je svjetlost dana. Uz podršku Sekretarijata za vjere Republike Srpske, u izdavaštvu književne zajednice Vaso Pelagić i Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Kozarska Dubica, monografija je urađena u tiražu od 500 primjeraka. Monografija Hodočašće Troje ručice autora Zorana Kosa i Ranka Preradovića izašla je iz štampe. Izdavači su književna zajednica Vaso Pelagić i Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta uz podršku Sekretarijata za vjere Republike Srpske. Ideja za stvaranje ove monografije rodila se tokom Hodočašća prije 3 decenije. Knjiga je pripremana unazad 3 godine, a u narednom periodu bit će upriličena promocija u Kozarskoj Dubici i drugim opštinama i gradovima Republike Srpske, najavio je autor Zoran Kos. Hodočašće Troje ručice smo uradili zajedno kao autor i ja i gospodin Ranko Preradović, koji smo prije 30 godina sa jednom ekipom učestvovali u jednoj velikoj svetkoveni hodočašću Bogorodici Troje ručice, najvrijednijoj i najpoštovanijoj ikoni srpskog roda. U zadnjih godina, 2-3, smo radili na samoj monografiji, a priča je vezana za Hodočašće Troje ručice iz vremena rata 93. godine u Svetom Dimitriju te ratne godine. To je jedinstvena svetkovina u više stotina godina istorije srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve da se Bogorodica Troje ručica pomjera sa trona u manastiru Hilandaru i da je odlazila u Solun u hram Svetog Dimitrija i moja malenkost sa još jednom grupom ljudi je imala priliku da učestvuju u toj velikoj duhovnoj svetkovini. Veličinu tog događaja su vrlo značajno i mnogo opisali braća Grci. Kod nas o tom događaju ima vrlo malo tragova, knjiga isto vrlo malo, a kod braća Grka kažem vam ima vrlo velik broj zapisa. Mi smo osjećali jednu potrebu da poslije 3 decenije to zabilježimo, stavimo u korice ove monografije. Od velike pomoći su nam bili naši prijatelji fotografi Goran Veljković i Hadži Miladinović, ali svakako veliki doprinos je dao naš recenzent profesor dr. Zdravko Peno sa Duhovne akademije u Srbinju, koji nam je pomogao i kao recenzent i kao savjetnik.
Ko je izdavač, u kom tiražu je rađena monografija i da li planirate prezentaciju, odnosno promociju ove monografije? Izdavač je književna zajednica Vaso Pelagić iz Banja Luke, su izdavač je Srpsko prosvetno i kulturno društvo Prosveta iz Kozarske Dubice i njihov predsjednik gospodin Zoran Sinkić. Knjigu su pomogla sekretarijat za vere vlade Republike Srpske, gospodin dr. Dragan Davidović. Tiraž je 500 primjeraka. Očekujemo da će dati dragi Bog prilike da je predstavimo ne samo kod nas, nego i u širem prostoru naše regije. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Kozarska Dubica su izdavači monografije na čelu sa predsjednikom društva Zoranom Sinkićem. Veliki značaj, ogroman značaj ove knjige. Znamo svi da Manja Hilandar i Gora Atonska je nešto dugovječno i trajeće i poslije nas. Naš je prekriti mahovina zaborava, ali i ovo 800 godina se spominje i svaka ova riječ u ovoj knjizi će biti vječno zapisana do kraja svijeta. Saradnja na radu što se tiče objavljivanja ove knjige je potekla prije par mjeseci od našeg sugrađana koji je bio 93. u Solunu na ispraćaju Trojeručice sa Hilandara i mi smo uzeli aktivno učešće kao Prosvjeta, kao suizdavači i smatramo da je to jedno veoma značajno djelo za naš grad i za naš narod u cjelini, jer ova knjiga je prvi kamen naše vjere, naše pravoslavlja i svega onoga što mi kao Srbi i kao pravoslavni narod trebamo da u budućnosti pripazimo. 93. godine, 1993. je to ratno vrijeme, je jako bilo teško otići do Soluna, danas je nekima ljudima teško otići do Beograda, zamislite kako je bilo 93. otići do Soluna i tada jedan od ljudi koji su pomogli putešestvije ove grupe ljudi koji su išli na hodočašće Trojeručici bio moj pokojni brat. Želim samo još da pomenem da je to prvi put u 600 godina da je Trojeručica iznošena iz manastira Hilandara, ona je jedina igumanija svih manastira i iznošena do crkve u Solunu, gdje je bilo predviđeno 15 dana da se pokloni ikoni na zahtjev Grčke crkve i grčkog naroda. Ikona je donešena do Soluna i tu je mjesec dana bila, gdje je oko milion ljudi se poklonilo ikoni za Srbe i pravoslavne narode na našim krajima. Evo, nakon 30 godina, znači te 93. godine, i ja kao predsjednik Prosvjete i u svoje lično ime sam želio da ova knjiga ugleda svjetlost dana, da ostane na vijek vjekova svima nama i svako ovo slovo će biti zapisano u budućnosti. A želim samo još napomenem da jedina knjiga koju mi imamo koja spominje manastir Moštanjicu, koja je pisana 1579. o manastir Moštanjica i koja je početkom 15. vijeka odnešena u Hilandar, postoji jedan primjerak i dan danas u Hilandaru i prije par godina to je elektronsko obliku i mi ćemo se truditi da predstavimo javnosti, našoj javnosti, tu knjigu koja je pisana prije 50 godina u našoj manastiru Moštanjici. I još želim samo da napomenem da će uskoro će biti i promocija ove prezentacije, ove knjige, kako u Dubici, tako u nekim drugim mjestima gdje se bude željelo da se predstavi ova knjiga koja će ostati do kraja svijeta. Knjiga se može i kupiti, bit će i doštampavanje knjige po ovim interesovanjima koje imamo već ovih prvi par dana, tako da se može sabrati ili za Zoranu Kosu ili nama prositi. Monografija Hodočašće Trojeručici urađena je u tiražu od 500 primjeraka. Godišnjim koncertom učenici osnovne muzičke škole Branko Smiljanić područnog odjeljenja Kozarska Dubica obilježili su sinoć kraj školske godine. U prepunom Domu kulture nastupili su učenici ove škole. U prisustvu mnogobrojne publike u Domu kulture kraj školske godine tradicionalnim godišnjim koncertom obilježili su učenici osnovne muzičke škole Branko Smiljanić područnog odjeljenja Kozarska Dubica. Na koncertu su učestvovali svi učenici ove škole, njih 80-ak, solisti na harmonici, klaviru, gitari, violini i orkestar harmonika sa kompozicijama klasične muzike, dok se mali hor predstavio dječjom, a veliki hor narodnom pjesmom. Pred mnogobrojnom publikom izveli su 39 tačaka. Aleksa Majstorović svira gitaru i prvi je razred, je li tako, Aleksa? Da.
A već imaš i neke nastupe i neke nagrade. Gdje si to bio i šta si osvojio? Bio sam na takmičenju u Banja Luci, Banskom dvoru, svoja sam treće mjesto, treću nagradu. Kako je bilo na tom nastupu? Šta si svirao? Bilo super, svirao sam milongu. Ima li treme na tim javnim nastupima? Pa nema. To isto kao i u školi kad vježbaš? Da. Voliš da sviraš gitaru? Volim baš. A kako je druženje ovdje u školi sa drugarima? Dobro. Kako spajaš ove obaveze, ove osnovne, normalne škole i ove muzičke? Pa, dobro. A od ovih muzičkih predmeta šta ti se najviše sviđa? Pa, gitara. Reci mi, imaš li u planu dalje da se baviš muzikom? Školu si počeo, vjerovatno će se nastaviti? Da. Je li te osim klasične privlači neke druga vrsta muzike? Da. I vježbaš li to? Vježbam. Slađana Kondić je peti razred i svira šta? Klavir. Zašto si se odlučila za klavir? Pa ne znam, to mi je više kao, kako bi rekla, to me privlači više klavir. Najviše taj instrument pa voliš? Da, da. Koju muziku najviše voliš? Pa, volim klasičnu muziku i tako te zabavne i tako. I sve to sviraš? Pa da. 5 godina već sviraš, to je da. Mnogo, je li bilo teško? Pa za mene nije teško. Je li ove godine i ranije bilo nagrada i šta bi eto istakla? Jeste, prošle godine sam osvojila prvu nagradu u Bijeljini i ove godine isto. Prošle godine sam prvu osvojila, ove godine treću nagradu. Jesu velike pripreme kada se pripremate na nastupe. Inače, kako ti je na javnom nastupu? Imaš li ti tremu? Imam malo. Utiče li to na sviranje? Pa ne utiče. Je li mnogo drugačije nego kad vježbate ili kred domaćom publikom? Pa jes, drugačije. Tako, dobar osjećaj ima. Imaš još jedan razred, je li tako, muzičke škole? Da, imam 6. razred još. I planiraš li nastaviti dalje srednju muzičku? Da, nastaviću Prijedor. Klavir svira i Tara Trubarac. Koji si razred? Ja sam 2. razred osnovne muzičke škole Branko Smiljanić. I evo kako ti ide 2. razred, kako je protekao 1. kako ovaj 2. Pa dobro je protekao, imala sam beca na polugodištu, dobro je prošlo. Ima li mnogo tog muziciranja, javnih nastupa? Pa ima. Ja sam bila ove godine na 2 takmičenja, na republičkom takmičenju u Banja Luci na Banskom dvoru i osvojila sam 2. mjesto i u Bijeljini u Prima Veri i osvojila sam 1. mjesto. I kakva je konkurencija, čim je bilo medalja, znači tu si u vrhu? Da, da. Muziku voliš? Volim. Klasičnu sigurno? Klasičnu, da. A koju drugu još? Pa zabavno, tako. Tara Maranin naravno svira klavir, iza nje mnogo nastupa, takmičenja. Tara, za ovih tvojih 6 godina, ali tako, muzičke škole, šta ti je ostalo najviše u sjećanju? Pa takmičenja naravno, tu su i koncerti. A ti bilo nešto što bi izdvojila i od tih javnih nastupa, koji ti je onako bio najdraži? Pa možda ove godine takmičenje u Bečaju, gdje sam osvojila 2. nagradu. I kakva je konkurencija bila? Pa konkurencija je bila jaka, to ipak međunarodno takmičenje. Imate li vi vremena na tim takmičenjima i da se družite, malo porazgovarate, ne samo o muzici? Naravno, tu su i druženja, to je najbolji dio. I reci mi, li dalje nastavljaš muzičko obrazovanje kad završiš, još 1 godina je pred tobom, jel tako? Naravno, to je moja najveća ljubav i njom se planiram baviti. Andrej Maričić je 2. razred, svira harmoniku i eto, čime ćeš se ti večeras ovdje predstaviti publiku? Sa Niz rijekom. Šta je to? Je li to onaj orkestar, harmonika ili nastupaš solo? Solo. I reci mi, iza tebe, je li bilo nekih takmičenja, javnih nije nastupa? Bilo. Nije bilo. A kako je pred publikom? Jeste li do sad uvježbavali? Jes. I kako je? Imali trener? Malo. A reci mi, tebe vjerojatno privlači harmonika čim si odabrao taj instrument? Da. Jesi li je ranije svirao prije škole? Mjesa malo. Ko te učio? Moj stric. I znači, je li to nasljedno onda nešto, ta ljubav prema harmonici? Da. A harmonikom, osim ove klasične muzike u školi, sviraš li i narodnu? Ne baš. Reci mi, planiraš dalje da se baviš muzikom? Da. Ali šta ti najviše privlači u tom instrumentu? Jesu to i njegove neke mogućnosti ili šta? Pa, muzika mi je to lijepa i mogućnosti, da. Kakvi su ovi profesori u našoj školi? Jako su zanimljivi, smiješni i zabavni.
i kako ti spajaš ove obaveze osnovne škole i muzičke škole? Dobro. Ne ide ti teško? Ne. Milan Kajtuz je učenik četvrtog razreda muzičke škole. Milane, sviraš harmoniku, zašto si odabrao taj instrument? Pa taj instrument sam odabrao jer volim harmoniku da sviram, volim jako narodnu muziku, a i pored tog sviram muzičku školi. Učenik sam četvrtog razreda i večeras sviram isto, nastupam sa jednom kompozicijom Mala svita za harmoniku, sviram prvi i treći stav. I kako je bilo u dosadašnjem školovanju? Jesi imao ranije nekih javnih nastupa? Kako su prošli? Pa nisam imao nastupa, ali sam sviram narodnu ovu muziku kod kuće i to i kad su neka slava i to, a za sad nisam imao nikakvih takmičenja. Još 2-3 godine imaš u ovoj osnovnoj, planiraš li dalje nastaviti muzičko obrazovanje? Pa planiram se baviti harmonikom, narodnom muzikom, to, a sad baš za muzičko obrazovanje ne znam da li ću se nastaviti baviti. Jesi spreman za večeras? Jesam. Da se pokažete u najljepšem svjetlu? Da. Iza nas je još jedna školska godina i kao obično na kraju mi priređujemo godišnji koncert. Kazala je profesor klavira Ivona Burazor i istakla da je iza njih jedna veoma uspješna godina sa dosta uloženog truda koji se na kraju isplatio. Ona je navela da su ove školske godine učenici muzičke škole osvojili 7 nagrada na takmičenjima. Kao na kraju svake školske godine, kruna našeg rada je taj godišnji koncert. Večeras na koncertu predstavit će se svi učenici muzičke škole. Tu su mlađi hor, hor starijeg uzrasta i djeca pojedinačno na instrumentima, klavir, harmonika, gitara. I od prošle godine imamo jednu novinu, otvorili smo odsjek violine, tako da će publici biti večeras predstavljena i violina. Koliko će to tačaka imati priliku da pogledaju? Pa večeras na repertuaru mi imamo 39 tačaka, znači do sad nam je ovo stvarno najbrojniji koncert. Djeca su marljivo radila pa su zaslužili da to pokažu publici. Je li samo u pitanju klasična muzika? Pa većinom jeste u pitanju klasična muzika, ali bit će tu i nešto mimo klasične muzike. A kako je ova godina prošla za vašu školu? Koliko ste djece imali i eto, koje bi uspjehe takmičenja izdvojili? Pa ja mogu da se pohvalim da je već tradicionalno iza nas svaka školska godina uspješna. Naše djeca redovno odlaze na republička takmičenja, na međunarodna takmičenja i naravno sa njih donose nagrade. Ove godine naši učenici su donijeli 7 nagrada. Tu su nagrade, znači, sa međunarodnog takmičenja Primavera koja je održana u etnoselu Stanišnjaka kod Bijeljine. Poslije toga smo nastupali na republičkom takmičenju u Banja Luci i za kraj Tara Marin je predstavljala našu školu na međunarodnom takmičenju Fantast koje je održano u Bečeju. I naravno osvojila nagradu. Naravno, svi su došli sa nagradama. Možda evo na kraju upis u školu je u toku, pa možda pozvati sve one koji vole muziku, te naše mlade Dubičane da se uključe, da krenu u školu. Pa jeste, evo naša škola u toku je upis, znači novih polaznika, zainteresovani mogu da dođu u naše prostorije. U stvari mi se nalazimo u prostorijama osnovne škole Sveti Sava. Svakim radnim danom upisujemo djecu uzrasta 7-8 godina. Thank you.
Mladi muzičari su još jednom pokazali svoje vještine i šta su naučili u dosadašnjem školovanju. Mnogi od njih će i nastaviti muzičko obrazovanje. Nove generacije će u osnovnoj školi Branko Smiljanić i dalje da uče prve note, osvajaju nagrade i uživaju u muziciranju, što je osnovni cilj svake muzičke škole, pa i ove u Kozarskoj Dubici, koja u našem gradu postoji od 2005. godine. Nakon uspješno završene još jedne školske godine, ovdje je u toku upis novih polaznika. Slijede servisne informacije. U hitnoj službi Doma zdravlja Kozme i Damjan u protekla 24 časa obavljeno je 15 pregleda. U policijskoj stanici je saopšteno da je juče u 10 časova protiv jednog lica podnesen izvještaj za krivično djelo falsifikovanje isprava. Iz elektrodistribucije najavljeno da će zbog prosjeke sutra od 9 do 14 časova bez struje biti 20 kV dalekovod u Knežici kao i dio 10 kV dalekovoda Knežica. Temperatura vazduha u Kozarskoj Dubici danas je iznosila 28 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 49%. I bili ste novosti, poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.